Ako Bog da uvede u džennet. Amin. Ako je bilo omladino, družili ste se sa Ademom i on sa vama dugovanja, onda ste posuđivali nešto jedni drugima, obratite se njegovom ocu, porodicu, brate, što prije jedni drugima dugove. Ako je nekoga uvijedio riječima ili djelima, hoćete danas to halal. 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 Halal.